Nikola Jokić otišao je u Ameriku 2015. godine iz Meglesa kao mlad košarkaš. Ispostavilo se da je Denver odlična sredina za njega i za kratko vreme oduševio Ameriku. Košarkaš Denvera Nikola Jokić ovog vikenda igraće All-Star utakmicu u Charlotteu. Posle 15 godina Srbija će imati igrača u jednom ovakvom meču. Three-point defense, some of the best. Nicely done. Oh my goodness. He did that on purpose. Tickets available for that. Nice pick by Nikola Jokić. Jokić down and he throws it down. Jokić je izabran među 7 rezervi iz timova Zapadne konferencije. Ove sezone u proseku je ubacivao 20,4 poena po utakmici, imao je 10,5 skokova i 7,7 asistencija. To su brojke za poštovanje. Često je čovjek odluke, a njegov Denver je drugi na tabeli Zapada. Here comes Murray, back out to Jokić. Three-pointer on the way. Trojka! That's how they say it in Serbian. Knocked away by Jokić. Can he outrun? Caboclo's on him. And he stuffs it through. Put him in the dunk contest. Trener mi veruje, igrači mi veruju. Nije neobično da mi Gary Harris doda 3 lopte za redom da završim napad. Ako mi on veruje, onda i ja moram da dam sve od sebe. Osjećam se veoma opušteno ovde. Čak i kad promašim par šuteva za redom, ne osjećam pritisak. Stvarno uživam u igri. Denver Nuggetsi nikad nisu osvojili šampionski prsten u NBA ligi. Da li je dolaskom Nikole Jokića titula bliže, saznaćemo ove ili neke druge godine. Evidentno je da srpski košarkaš ima status zvezde u Americi. Mislim da igramo dobru košarku i u gostima i na svom terenu. Nema za nas neke razlike. Naravno, uvijek je lepše kad ste pred svojom publikom, ali nije to odlučujuće. Stvarno, mi jednostavno izađemo na teren i igramo našu košarku. All-Star utakmicu od srpskih košarkaša igrali su Vlade Divac 2001. godine i Predrag Stojaković 2002., 2003. i 2004. Nikola Jokić za 3,5 sezone u NBA ligi potvrdio je kvalitet i stalno napreduje. Ako se uzme u obzir da ima samo 23 godine, realno je očekivati da se još koji put pojavi u najprestižnijoj NBA utakmici. Nadamo se i da će ponovo obući dres reprezentacije, jer je nekoliko akcija nacionalnog tima Srbije zbog obaveza u Denveru preskočio. Jokić. Harris, good if it goes!